Podaci pokazuju da je oko 25% građana Srbije nezaposleno, da je od početka krize pola miliona ljudi izgubilo posao, od toga samo 5.000 u državnom sektoru, kažu u libertarijanskom pokretu Libek. Svega 0,9 zaposlenih finansira jednog penzionera, a sa povećanjem broja otpuštenih rastu i porezi. Zato je neophodno da se građani intenzivnije uključe u privredne i ekonomske tokove i shvate kolika su njihova prava, ali i obaveze, rečeno je na prijemu za preduzeća koje je Libek organizovao u Kragujevcu. Mi živimo sa jednim nasleđem iz komunističkog perioda koji je navikao na preglomazni državni aparat i gde se uopšte politička kultura formira sa osloncem na državne pomoći koje u svakom sektoru privrede osjećamo i od kojih na neki način ne možemo da pobegnemo. Naša ideja da građani Srbije počnu na ozbiljni način da propituju same ekonomske fenomene, da se demistifikuje uloga države u privredi kao i u nekim drugim oblastima. Prijem u Kragujevcu je zajedno sa libertarijanskim klubom organizovala kragujevačka grupa Građani za prosperitet, prva u mreži lokalnih odbora koja će okupljati građane koji žele da aktivnije učestvuju u krojenju privredne i ekonomske politike u Srbiji. Ono što je bitno da pomenemo je da je to potpuno decentralizowana organizacija, što znači da apsolutno svako ko vidi sebe kao agenta dobrih promjena može učestvovati u ovakvoj organizaciji. I ono što je prioritet, odnosno naša misija, to je smanjivanje poreza i zalažemo se za deregulacije. Libertarijanski pokret osnovan je 2008. godine sa željom da se građanima predoči koja su njihova prava i slobode, ali i odgovornosti. Lokalni odbor i mreže Građani za prosperitet trebalo bi da u svojim sredinama ukazuju na probleme nezaposlenosti, korupcije i okupljaju građane koji žele da obavežu političare, između ostalog, na smanjenje poreza.